najbolji teniser svijeta Novak Đoković je po ko zna koji put dokazao da je najbolji teniser u istoriji, kao i apsolutni kralj Pariza, pošto je osvojio 7. titulu na Mastersu u glavnom gradu Francuske. U velikom finalu, koje nije obilovalo neizvesnošću, Srbin je savladao Grigora Dimitrova sa 2-0, po setovima je bilo 6-4, 6-3, nakon nekoliko neizvesnih mečeva tokom turnira protiv Talona Grigspora, Holgera Runea i Andreja Rubljova, u kojima je Đoković slavio posle 3 seta, vidjeli smo potpuno drugačiji meč u finalu posljednjeg Mastersa u sezoni. Grigor Dimitrov je odigrao ispod svog nivoa, pa je Novak stigao do 7. titule u Bersiju, odnosno 40. pehara na Masters turnirima. Za svoj sjajan performans u prestonici Francuske, Novak je odlično i nagrađen. Za 2023. godinu ukupan nagradni fond na turniru Pariskog Mastersa iznosio je 5.790.000 evra, što je gotovo 7% više u odnosu na prethodnu sezonu, pored osvajanja prestižne titule. Novak Đoković je osvojio i 900.000 evra nagradnog fonda, dok je drugoplasirani Grigor Dimitrov inkasirao pola miliona evra, s obzirom da je u karijeri inkasirao preko 170 miliona američkih dolara. Možda ova nagrada neće previše promeniti Novaku. Ali je jasno da mu je nakon čitave nedelje mučenja sa stomačnim virusom, ali i publikom u Bersiju. Ovo je jedna od najdražih titula u posljednjih par godina za srpskog tenisera.